sobom ostavljamo neki trag. Samo što su pojedini lako uočljivi, vidljivi, dok se za neke mora malo potruditi da bi se prepoznali i otkrili. Cilj našeg podcasta jeste upravo to. Da vas podstaknemo na razmišljanje da svako od nas institucijama zaduženim za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije kontinuirano postavljamo pitanja o tragovima njihovog rada ili nerada u borbi protiv ove pošasti. Ja sam Svetlana Đokić i drago mi je što ćemo u narednom periodu zajedno tragati za istinom. Počinje podcast Trag, dobrodošli. 38-godišnji Novljanin Goran Vlaović, prema prvim rezultatima istrage, nova je žrtva višegodišnjeg rata kotorskih kriminalnih klanova. Vlaović, koji je ubijen u četvrtak ispred noćnog kluba na Pagu u Hrvatskoj, prema operativnim podacima crnogorske policije, važio je za osobu blisku škaljarskom kriminalnom klanu. Zbog sumnje da je u njega ispalio smrtonosni hitac, hrvatska policija u kratkom roku uhapsila je 28-godišnjeg Dejana Tanaskovića iz Kragujevca, koji se povezuje sa likvidacijom visokorangiranog škaljarca Milića Minja Šakovića u junu ove godine. Tanaskoviću, koji se tokom saslušanja branio ćutanjem, određen je pritvor zbog opasnosti od bjegstva. Godišnji Novljanin Goran Vlaović nova je žrtva krvavog rata koji od 2014. godine vode dva suprotstavljena kotorska kriminalna klana. Prema operativnim podacima policije, Vlaović je važio za osobu blisku Kavčanima, ali je kasnije promijenio tim i postao blizak škaljarcima. Njegov egzekutor, 28-godišnji Dejan Tanasković iz Kragujevca, označen je kao osoba koja je pomagala onima koje su Kavčani angažovali za likvidacije. Kao dokaz tome je krivična prijava crnogorskih istražitelja kojom se sumnjiči da je pomagao muškarcu koji je sredinom juna u Budvanskom Starom gradu ispalio kišu metaka u visokorangiranog škaljarca Milića Minju Šakovića. Vlaoviću je sudija za istragu u Zadru nakon saslušanja odredio pritvor. O zločinu koji je počinio nije želio da govori. Na saslušanju je tvrdio i da ima psihičkih problema, kazao njegov advokat. To je bio razlog da porodica Tanasković ponudi jemstvo u iznosu od 100.000 eura kako bi se u daljem postupku branio sa slobode. Sud u Zadru je to odbio. Tanasković je navodno nakon hapšenja rekao policiji da je za njim crnogorska policija raspisala potjernicu za pomaganje egzekutoru poznatog škaljarca i tvrdio da nema veze s tim zločinom. Njegov advokat kaže da je on iz medija saznao da crnogorski nadležni organi sumnjiče njegovog klijenta za ovo djelo. Poznato je da se ubistvo dogodilo u četvrtak oko 6 sati ispred noćnog kluba na Pagu, ali ne i šta je prethodilo tome. Nakon zločina u medije su dospjeli video snimci na kojima se vidi trenutak kada Tanasković, po već viđenom mafijaškom scenariju, prilazi Vlaoviću s leđa i spaljuje mu hitac u predjelu glave i potom bježi. Potraga za Tanaskovićem nije dugo trajala. Uhapšen je nedugo nakon zločina. Istražitelji kažu da kod sebe nije imao falsifikovana dokumenta, a hrvatskim medijima je iz tamošnje policije saopšteno da nije registrovan njegov prelazak preko državne granice, što znači da je nelegalno ušao u Hrvatsku. Dodaju da je istraga zločina u toku i da će uskoro biti saslušani svi svjedoci ubistva. Navode i da Crna Gora još nije tražila izručenje Tanaskovića, koji je i ranije osuđivan zbog više krivičnih djela. Sa nama je predsjednik internacionalne policijske organizacije, magistar Ivan Pekić. Gospodine Pekiću, dobrodošli. Da li za početak možete da nam kažete da li je zaista ubistvo Vlaovića nastavak obračuna kotorskih kriminalnih klanova, kako se to može pročitati u pojedinim medijima? Dobar dan i vama. Hvala na pozivu i da pozdravim sve gledaoce. I zaista smo sami svjedoci da je ovo nastavak rata između škaljarsko-kavačkog klana. U posljednjih dvije, možda možemo reći slobodno i tri godine, nije bilo obračuna na našim ulicama i u obližnjem regionu između škaljarsko-kavačkog klana. Taj rat između njih je nekako jenjavao i stišala se ta bura između samog škaljarsko-kavačkog klana. Međutim, i sami smo svjedoci da
Unazad par mjeseci imali smo ubistvo pod zidinama Starog grada ozloglašenog pripadnika Škaljarskog klana i jednog od vodećih ljudi u Crnoj Gori, a sada već i u Hrvatskoj imamo također ubistvo i gdje policija sumnja da je isti ubica na tragu bio i u Budvi, također i u Hrvatskoj. Međutim, ono što zaista možemo zaključiti, a to je da rat između Škaljarsko-Kavačkog klana se nastavlja i to brutalno, možda i brutalnije nego što je bio u prošlosti, i zaista policija i sve obavještajno bezbjednosne službe kako Crne Gore, tako i regiona će zaista imati jedan složen posao, a to je da uđu u praćenje takvih organizovanih kriminalnih grupa, da pokušaju, kao što su i u prošlosti radili, da osujete određene likvidacije između samih klanova i da naprosto uđu u jednu regionalnu saradnju kako bi mogli da se odupru na jedan zajednički način takvim organizovanim kriminalnim grupama, jer i sami ste svjedoci da su Škaljarsko-Kavački klan zaista je međunarodni klan, to više nije klan koji je on je ponikao iz Crne Gore, iz ta dva mala mjesta Škaljari i Kavač, međutim, zaista je poprimio jedne međunarodne, mogu reći slobodno, okvire, i ono što je zaista pred svim policijama Zapadnog Balkana, to je to odupiranje takvim organizovanim brutalnim kriminalnim grupama. Rat između ova dva klana, prema operativnim podacima policije, počeo je 2014. godine. Šta uopšte govori činjenica da ni do danas nije zaustavljen? Prošlo je više od 8 godina. Dobro ste to kazali. Prošlo je više od 8 godina. Ono što je iza nas, a to je ogroman broj izgubljenih mladih života koji su likvidirani na razne načine. Mi smo imali gro nekih surovih likvidacija u Crnoj Gori, poput postavljanja autobombi, poput ubistva iz snajpera, čak iz nekih sačekuša i svega onoga što smo zaista mogli u posljednje vrijeme da vidimo u Crnoj Gori. Do onih brutalnih sačekuša u prepunim kafićima gdje su maltene mogli stradati nevini civili. I zaista, kao što ste i kazali, taj rat traje maltene, evo, ulazimo u 8. godinu i ne jenjava. Ono što je zaista dobro, ne možemo da ne zapazimo, da ipak uprava policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova, kako regiona, tako mislim i kod nas, je zadao jedan ozbiljan udarac organizovanim kriminalnim grupama. Pred sam kraj 2021. godine imali smo rekordnu zapljenu ikada u istoriji Crne Gore kokaina. Međutim, ono što zaista kao neko ko je ekspert za oblast bezbjednosti ne mogu a da ne primijetim, to je da i region sav se uključio u zadavanje jednog ozbiljnog udarca ovakvim kriminalnim grupama, a to je da imamo i razbijanje klana Veljka Belivuka u susjednoj nam zemlji Srbiji, zatim imamo zadan jedan ozbiljan udarac u Hrvatskoj, Sloveniji i svim onim zemljama koje nas okružuju, također u Sjevernoj Makedoniji, u Albaniji, i onda ne možemo a da ne primijetimo da je zaista region Zapadnog Balkana krenuo u jedno sučeljavanje sa organizovanim kriminalnim grupama i zadao im jedan udarac. Međutim, kao što znate, organizovani kriminal je poput hobotnice, vi kada odsječete jedan pipak, ono izrastu dva. Tako da zaista morat će uprava policije Crne Gore i ministarstvo da ulažu u svoj kadar da bi mogli da se najprije sučele sa takvim organizovanim kriminalnim grupama i mafijašima koji na svojim računima imaju basnoslovne svote novca. Udarac je svakako zadat, ali pored tih akcija policije i specijalnog državnog tužilaštva, nekako se stiče utisak da iz dana u dan postoje novi članovi kriminalnih organizacija, da se regrutuju novi članovi i da taj broj kriminalnih grupa nikako nije manji. Bez obzira na to što se vođe klanova nalaze iza prave. Ono što je zaista karakteristično kako za Crnu Goru, tako i za region, jeste da oni na jedan zaista sofisticirani način vrbuju određenu omladinu, i ta omladina najprije zbog tih nekih ekonomskih činioca u državi i svega onoga što je problematično sa ekonomskog aspekta nezaposlenosti u Crnoj Gori i regionu i svega onoga što ne dozvoljava omladini da dođe do izražaja, da nađe posao i svega onoga što je zaista vezano za nekog omladinca koji želi da učestvuje u društvenom životu,
Na taj način, pronalazeći te boljke kod omladine, oni na razno razne načine vrbuju takvu omladinu i dajući im novac, kupujući im vozila, nagrađujući ih na razne načine. Ti mladi ljudi bivaju unapređeni u menadžere nekih određenih kafića, kladionica, kockarnica, postavljaju za menadžere vlasnike, suvlasnike hotela i na taj način kriminalne grupe infiltriraju taj mlađi kadar kojem u tom trenutku se čini da je cijeli svijet njegov, a naprosto ne znajući da možda za nekih nepunih godinu, dvije će stradati na ulici. Tako da zaista organizovane kriminalne grupe znaju na koji način da vrbuju omladinu, a to je putem novca. I zaista Crna Gora i crnogorska ekonomija, tako mislim također i na region, ima taj problem, a to je nezaposlenost. I zaista će državnici, kako u ovoj budućoj vladi, tako i svakoj sljedećoj, imati jedan ozbiljan posao, a to je da unaprijede kvalitet života omladine u Crnoj Gori, da unaprijede, da otvore što više novih radnih mjesta i da ponude nešto omladini kako ne bi potpadala pod šapu organizovanih kriminalnih grupa. Da li možemo očekivati da uskoro bude okončan rat između Škaljarskog i Kavačkog kriminalnog klana ili možemo očekivati nove likvidacije zbog ubistva Novljanina? Na to pitanje bih volio da imam odgovor, ali kao što sam vam i kazao, zadnjih dvije godine je to dosta, pa mogu reći slobodno, da je nekako taj rat umirio se između te dvije kriminalne grupe, ali ovo što se zadnjih mjeseci dešava, kako kod nas, tako i u regionu, zaista mi ne daje neke naznake da će se taj rat smiriti između ta dva klana, već naprosto imam osjećaj da će to nastaviti da ide dalje, dalje i dalje. Prošlu sedmicu obilježilo je i hapšenje bivše direktorice plantaža Verice Maraš. Lisice na ruke su joj stavljene zbog sumnje da je počinila krivično djelo zloupotreba u privrednom poslovanju, odnosno da je zajedno sa ranije uhapšenim kolegama iz odbora direktora ove kompanije zaključila ugovor koji je nanio višemilijonsku štetu preduzeću na čijem čelu se nalazila čak 12 godina. Njoj je sudija za istragu Suzana Mugoša na prijedlog specijalnog tužilaštva odredila pritvor do 30 dana. Verica Maraš, dugogodišnja direktorica kompanije Plantaže 13. jul, od petka se nalazi u istražnom zatvoru zbog sumnje da je počinila krivično djelo zloupotreba službenog položaja u privrednom poslovanju. Tokom saslušanja pred specijalnim tužiocem ona je satima objašnjavala poslovanje preduzeća, negirajući navode da je pričinila štetu kompaniji veću od 5 miliona eura. To ipak nije uvjerilo tužioca Vukasa Radonjića, koji joj je prvo odredio tužilačko zadržavanje, a zatim tražio od sudije za istragu Podgoričkog višeg suda da joj odredi pritvor do 30 dana. Razlog je bio samo jedan, da ne utiče na svjedoke koji tek treba da budu saslušani. Njeno hapšenje je nastavak akcije iz juna kada su po nalogu specijalnog tužioca uhapšeni nekadašnji predsjednik i članovi odbora direktora plantaža Veselin Vukotić, Božo Mihajlović, Duško Perović, Đorđe Rajković i Sead Šahman. Oni su u pritvoru. Protiv Maraš podnijeto je prethodnih godina više krivičnih prijava. Za sada su prikupljeni dokazi za samo jedan slučaj. Krivičnom prijavom, koju je krajem februara specijalnom tužilaštvu podnijelo novo rukovodstvo plantaža, osim uhapšenih, obuhvaćen je i Miroslav Vuković, koji je na mjestu direktora plantaža zamijenio Maraš. Dobro obavješteni sagovornici tvrde da se već narednih dana mogu očekivati nova hapšenja. Tokom prošle nedjelje došlo je do hapšenja bivše direktorice kompanije Plantaže 13. jul Verice Maraš. Kako komentarišete ovu akciju specijalnog državnog tužilaštva i da li je negdje bilo za očekivati njeno hapšenje? Ono što i sami smo svjedoci, podaci sa kojima baratamo iz naprosto medija i svega onoga što nam je dostupno, jeste da Verica Maraš je na čelnom mjestu u plantažama bila od 2008. godine do 2018. ako se ne varam. I to je jedan zaista dug vremenski period biti na takvoj čelnoj poziciji. U tom preduzeću, kao što i sami znamo, to preduzeće uvijek poslovalo sa nekim određenim minusima. Ono što je zaista nama kao
pa maltene i građanima bilo simptomatično, to su te enormne plate u preduzećima kada vi u državi Crnoj Gori ste maltene u nekih zadnjih 30 godina imali neku prosječnu platu od 250 do 500 eura, a dotična gospođa je imala, koliko smo mi iz medija mogli sada, blizu 8000 eura. Prihodovala milion. Prihodovala, tako je. Ono što je zaista simptomatično u tom njenom ponašanju i funkcionisanju i tadašnjeg borda i svega onoga jeste i ona dodjela sredstava za stana. To je nekih skoro 300.000, 299 tačnije 1000 eura. I to je ono o čemu ljudi nisu vodili računa. Nisu vodili kako se drugi ljudi u tom momentu osjećaju. Da li u Crnoj Gori zaista mi imamo standard da jedno takvo preduzeće koje posluje sa minusom može da ubira takve plodove i da na jedan taj način sebi pravi neke benefite. Međutim, zaista, koliko smo mogli saznati iz javnosti i svega onoga što nam je dostupno, to je da postoji ogroman broj dokaza o štetnosti ugovora između nazvanog Briketi i da je ta neka šteta koja je nastala vrijednosti 5 miliona eura. I zaista će tužilaštvo imati pred sobom jedan posao koji će morati također da dokazuje, a to je da li je pored tih 5 miliona bilo tu još koji milion nestanka i svega onoga što je vezano zaista za to poslovanje preduzeća koje godinama unazad, svi smo u Crnoj Gori svjesni toga da je prihodovalo negativno, a ovamo su se uzimali milioni kroz razno razne poslove. Sada imamo situaciju da je kompletan board direktora završio iza rešetaka, tako da zaista je jedan složen posao pred tužilaštvom i pred nama su dani koji će nam pokazati da li je to stvarno tako bilo ili će možda i neki drugi dokazi izaći, ali eto. Da, svakako pravosudni organi su sada na potezu i oni trebaju da dokažu sve te tvrdnje. A šta govori uopšte činjenica da mi još uvijek nemamo zakon o porijeklu imovine kojim bi utvrdili njen imetak? Šta crnogorskoj javnosti i građanima uopšte znači hapšenje Verice Maraš ili bilo kog drugog ukoliko ne možemo da naplatimo štetu koja je nanijeta crnogorskim preduzećima? Ono što je zaista, kada sagledate, i zaista ste dobro pitanje postavili, a to je da li je crnogorsko društvo zrelo da se uopšte usvoji zakon o porijeklu imovine. Mi smo imali maltene prije samo 5-6 godina, 7, hapšenje tadašnjeg Svetozara Marovića, prvog šefa organizovane kriminalne grupe u Crnoj Gori, njegovog sina. I mi maltene i dan danas imamo jedno prepucavanje između dva ministarstva pravde i imamo tog čovjeka na slobodi u nama susjednoj državi Srbiji. I u tom slučaju smo imali prvo oduzimanje imovine neke vrijednosti 50.000 eura. Međutim, taj čovjek je napravio milionsku štetu crnogorskom društvu. I pored toga što je on napravio milionsku štetu crnogorskom društvu i gdje je osuđen pravosnažno kao šef organizovane kriminalne grupe, gdje je sve to priznao, mi nemamo nikakve rezultate što se tiče ni naznake da će biti u budućnosti, a možda i maltene brzo, usvojen zakon o porijeklu imovine. Mislim da je to problematično s aspekta crnogorskog društva iz prostog razloga što smo svi mali, što se svi poznajemo, što svi jedni drugima nešto kada pogledate i dođemo. I mislim da je ta naša malobrojnost i povezanost rođačka jedan od velikih problema za usvajanje ovakvog zakona. Uzmite u obzir da 30 godina unazad mi smo bili zemlja u tranziciji. Mi smo bili zemlja oko koje se ratovalo, koja je primala ogroman broj izbjeglica. Mi smo bili zemlja koja je maltene na svakom ćošku mogla da vidi crno tržište, misleći tu na šverc cigareta koji se naravno sada u danima pred nama i dokazuje. Mi smo imali čak i sada simptomatičnu situaciju gdje smo imali obećanja i od nove vlade da će ona ući iskreno u borbu protiv organizovanog kriminala. Međutim, kada pogledate ovo što se desilo sa švercovanim cigaretama, a to je da su one uništene, da mi najprije tu nemamo nikakvog krivca. Mi nemamo iza rešetaka nikoga, mi znamo koja je firma to radila, mi krivca nemamo, imamo oduzete švercovane cigarete, a iza rešetaka nemamo nikoga. Da li je to iskrena borba protiv organizovanog kriminala, vrijeme će pred nama zaista to pokazati.
Da li je i ova vlada ušla iskreno u tu borbu? Ja ne mogu to kao ekspert za bezbjednost sa ovog aspekta da zaključim da jeste. Pogledajte, mi smo imali slučaj Lijepljena Markica, također koji je tadašnji sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova izneo kao aferu. Mi do dana današnjeg nemamo nijednog krivca iza rešetaka povodom toga, tako da i mnogi, mnogi slični slučajevi nijesu imali epilog na kraju da smo pronašli krivca, da je taj krivac iza rešetaka. Zbog čega, da li smatrate da je to bila jedna vrsta reklame nadležnih organa ili nešto drugo? Pa kada pogledate, mogu se složiti sa vama da je to bila čak i jedna vrsta svojevrsne reklame i unapređenja svojih ličnih ambicija. Jer naprosto ti ljudi se danas ne nalaze na tim čelnim pozicijama na kojima su bili, nego možda na još visočijim. Tako da najprije mislim da je to bila svojevrsna promocija ljudi da napreduju svojim karijerama, a na kraju rezultat im je nula. Dvije sedmice su prošle od najvećeg zločina u istoriji Crne Gore kada je pomahnitali monstrum iz Medovine Vuk Borilović ubio 10, a ranio 6 osoba prije nego je i sam ubijen. Okolnosti pod kojima je on ubijen još su nerazjašnjene, a zvanično je saopšteno da je pogođen sa 5 metaka, te da se ne zna je li ga usmrtila policija ili neko od građana. Policija do danas nije pružila odgovor na ključno pitanje. Zašto sumanuti ubica nije ranije zaustavljen u krvavom pohodu na svoje komšije, ali i svakog drugog komu se pojavio u vidokrugu, već je i neko od građana morao da potegne oružje, ne bi li ga zaustavili. Da li ga je u krvavom pohodu zaustavila policija ili neko od građana, a nezvanično se spekulisalo da je to bio Nenad Neno Kaluđerović, koji je tim povodom dao i izjavu u tužilaštvu, odgovor će dati balističko vještačenje. Dobro obavješteni sagovornici otkriva i da je tog dana Borilović masakr počinio iz poluautomatske sačmare u koju staje 5 metaka, od kojih jedan u cijev oružja. Riječ je o poluautomatskom oružju italijanske proizvodnje, a uslijed ispaljenja dolazi do raspršivanja zrna, pa je i jedan hitac dovoljan da usmrti čovjeka, pojašnjava naš sagovornik. Očigledno da monstrum nije imao namjeru da ostavi žrtvama ni najmanju šansu da prežive. Neke od njih ciljao je i pogodio u predjelu glave. Ipak podatak o broju metaka koji može da stane u oružje kojim je počinio zločin jasno navodi na zaključak da je masovni ubica iz Medovine morao napraviti najmanje 4 pauze da bi napunio pušku. Još nije poznat podatak koliko je ukupno hitaca ispalio. Pomahnitali Cetinjanin išao je od kuće do kuće u naselju Medovina i sijao smrt. Milosti nije imao ni prema djeci svojih podstanara, dječacima od kojih je jedan imao 8, a drugi 11 godina, baš kao ni prema njihovoj majci, 35-godišnjoj Nataši. Oni su bili prve žrtve njegovog zločinačkog pohoda. Naoružan je sumanuto nastavio da juri kroz naselje od jedne do druge kuće i pucao u sve koji su mu bili na vidiku. Na meti su mu se našli i oni koji su dojurili u Medovinu u pokušaju da ga urazume i odgovore od zločinačkog nauma. Među njima je bio i njegov ujak Goran Đurišić. Kako su svjedočili očevici, njegove molbe da prestane, Borilović je prekinuo hladnokrvno pucajući u njega. Smrtonosne hice ispalio je i u Milana Mitrovića, kuma Martinovića, koji je također iz grada dojurio u Medovinu u nadi da može pomoći kumovoj familiji. Borilović ga je ubio. Tokom krvave drame koja je trajala blizu 40 minuta, upao je u kuću Drecuna i ubio supružnike Dimitrija i Danicu i njihovog sina Rajka. U kući Radunovića ubio je sestre Aleksandru i Milu. Nije se zaustavio. Na meti su mu bili i Slavica Zvicer, Filip Đurković, Mileva Ramadanović, Darinka Čelebić i Aleksandar Drecun. Ranio je i policajca Ljubišu Maksimović iz Podgorice, koji je sa kolegama došao na intervenciju. Krenuo je i u kuću komšija Vujačića, ali su oni spašeni, kako su svjedočili, zahvaljujući policijskom inspektoru koji je bio na terasi njihovog doma i koji je zajedno sa domaćinom kuće odbio njegov napad. Nije uspio da upadne ni u porodični dom poznatog crnogorskog umjetnika Aleksandra Popaja Radunovića. Policija ne priznaje da je neadekvatno odgovorila na ovaj slučaj i da je bilo niz propusta u lancu komande. Cetinje. Najveća tragedija u istoriji Crne Gore. Da li smatrate vi da policija je uradila tog dana sve što je mogla? I da li smatrate da bi možda nekom ranijom intervencijom pripadnika policije
crni bilans mogao biti manji? Zaista, kada pogledate, i to je nešto što tjera zaista maltene u Crnoj Gori, mogu slobodno reći kamen da zaplače. Ovo je nešto što je u istoriji Crne Gore nezapamćeno i daj Bože da ostane nezapamćeno, da se više nikada ne ponovi. Zaista jedna tragedija koju će pamtiti i region, kako Crna Gora, vjekovima, tako i region. Sa aspekta struke, nauke i svega onog, ja sam u svojem magistarskom radu obradio pod temom uloga obavještajno-bezbjednosnih službi Crne Gore u borbi protiv terorizma sve policijske jedinice i ove policijske jedinice sa vojnim aspektom, a to su protivterorističke jedinice i posebna jedinica policije. Onoga dana moje stručno mišljenje jeste da je policija koja se našla na licu mjesta, a to je bila patrolna policija, policija koja je obavljala poslove svoje iz jednostavnijih poslova, a to je da naprosto nije mogla da se na taj način, na takvom terenu suprotstavi jednom vještom lovcu, jednom čovjeku koji je baratao, koji je iza sebe imao nekih 20 godina iskustva u lovu, koji je imao vatreno oružje poput lovačke puške i na taj način sa brda nije mu bilo lako prići. Mislim da što se tiče pozorničke policije da je ona uradila maksimum, jer i sami smo svjedoci, i to je i uprava policije kazala, da su oni se prvi našli na tom udaru vatre sa pomanitalim ubicom koji je toga dana napravio masakar na Cetinju. Ono što ostaje kao pitanje jeste da li mi kao Crna Gora u ovakvim situacijama nismo u mogućnosti da imamo helikopter. Imali smo izjavu u danima pred nama premijera koji kaže da nisu imali na raspolaganje avion, da su imali samo taj vojni avion koji se nalazio tek u Golubovcima i da bi mnogo teže bilo doći do Golubovaca ili od Golubovaca krenuti i da je neko iz policije preuzeo tu odgovornost i krenuo vozilima prema Cetinju u ljetnim mjesecima. I sad zamislite u ljetnim mjesecima kada je sve zakrčeno u saobraćaju, koliko je vremenski bilo potrebno tim policajcima, to jest protivterorističkoj jedinici, da stigne na Cetinje. I naravno da fizički ona nije mogla stići. Mislim da policajci iz opšte nadležnosti koji su ušli u okršaj u borbu sa pomanitalim ubicom su radili maksimum. Što se tiče protivterorističke jedinice, opet kažem, ostaje pitanje i ostaje za dublju analizu, a to je da li smo mogli imati na raspolaganje taj helikopter. Ako u jednu ruku malte ne imamo taj helikopter na raspolaganju da nas određeni političari voze od tačke A do, lete od tačke A do tačke B, pritom odlazeći taj dan samo na ručak negdje ili ti ostavljajući taj helikopter na raspolaganje za vjerska lica, nemoguće da nismo u ovakvu jednoj delikatnoj situaciji, složenoj situaciji, pod kojom se po prvi put novija istorija Crne Gore susrela, da taj dan nije mogao biti helikopter na raspolaganju. I to je zaista za jednu dublju analizu. Za analizu je svakako i činjenica da mi nemamo sektor koji se bavi planiranjem i upravljanjem u kriznim situacijama. Tako je, dobro ste kazali, to su i oni sami kazali. Ja sam i kao neko ko zaista je ekspert za oblast bezbjednosti šokiran taj dan određenim i sutra dan određenim izjavama čelnih ljudi u upravi policije Crne Gore koji su maltene pred televizijom prilikom gostovanja kazali da policija, da ne znaju kada je posljednji put policija gađala iz bojevog oružja, bojevom municijom. Da naprosto nisu imali pancire, da naprosto nisu imali šlemove, da naprosto nisu imali puške u tom momentu. Zaista je to za jednu dublju analizu i zaista je to za jedno pitanje da li sad stvarno mi dovoljno ulažemo u svoj kadar. Kakva je to poruka koju mi šaljamo omladini sutra, dođite, upišite policijsku akademiju, postanite sutra policajac, bavite se ovim poslom. To je ono što zaista što ste kazali jeste za jednu dublju analizu i postavlja se pitanje da li smo mi kao crnogorsko društvo zreli da se suprotstavimo svim raznoraznim fenomenima, složenim i savremenim fenomenima organizovanog kriminala i organizovanih kriminalnih grupa. To je vrijeme pred nama koje će pokazati. Ali ono što zaista zaključujem sa ovim pitanjem, mislim da je da mi u Crnoj Gori stvarno jako malo vodimo računa što se tiče kadra, što se tiče tehnike i tehnološkog napretka.
Tako da to je zaista jedna situacija apsurdna. Sjetite se da smo mi imali situaciju gdje naši policajci ostali bez vozila. Da su naša vozila pod rentom, da naša vozila su vode pod leasingom nekih drugih firmi. Zamislite tu državu koja nema svoja vozila. Zamislite tu upravu policije koja nema svoja vozila. I to su zaista, što se tiče i nove vlade i svake naredne vlade, neki od krucijalnih pitanja na koja morat će da se nađu određena financijska sredstva da bi se uložili, da bi se uopšte krenulo u borbu, iskrenu borbu i pravu borbu sa organizovanim kriminalom. Svakako, mnogo je otvorenih pitanja kada je riječ o cetinskoj tragediji. Jedno od njih jeste i kada je poziv uslijedio. Najprije da uporedimo ovaj slučaj sa svim onim što se dešavalo kod nas u Crnoj Gori, a to je da mi zaista nismo u novijoj istoriji Crne Gore nikada imali ovakvu situaciju. A to je da maltene i tokom dana pripadnici centara bezbjednosti svugdje širom Crne Gore tokom dana zaprimaju ogroman broj lažnih prijava. Od, ne znam, maltretiranja u porodici do lažnog pucanja, od, da ne pričamo, u novogodišnjem periodu kada su tu i petarde na ulicu i svega onoga što bude lažno. Znate koliko na godišnjem nivou upravo policija izađe povodom takvih nekih lažnih dojava? E sada shvatite da u Crnoj Gori imamo, pogotovo na Cetinju, Cetinje je malo, mirno mjesto, mjesto u kojem zaista nema nekih velikih sukoba između ljudi, već to su ljudi, to je grad od 8000 stanovnika i oni se svi jedni između drugih dobro znaju i tu nema nekih velikih, pa mogu reći slobodno, sukoba između komšija, građana i svega onog. Međutim, kada uzmete u obzir i tu činjenicu kada je prvi put poziv upućen policiji, možemo da iz ovoga jedino zaključimo da oni nisu u tom momentu možda ozbiljno shvatili tu situaciju. Da li su nakon trećeg ili četvrtog poziva tek tada shvatili ozbiljno situaciju? A da li uopšte možemo govoriti o spremnosti bezbjednostnih struktura da se bore sa organizovanim kriminalom? Sa organizovanim kriminalom se možemo boriti samo ako uložimo određena sredstva, kao što sam vam i kazao. Znači, ako uložimo određena sredstva u ljudstvo, to znači da ih svakako, i u opremu, svakako povedemo na određene obuke. Ako nemaju određenu opremu, ako nisu adekvatno obučeni i ako nisu spremni na taj način da uđu u borbu sa organizovanim kriminalnim grupama, mi i kao građani, i kao ljudi koji se bave ovom oblašću, ne možemo smatrati onda niti sebe, niti državu spremnom da se sučeliti sa takvim organizovanim kriminalnim grupama. Gospodine Pekiću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Na početku sam imala dilemu da li svako od nas ostavlja za sobom neki trag. Vjerujem da ostavlja. Baš kao što vjerujem da smo našim prvim podcastom opravdali vašu pažnju i očekivanja. Pozdravljamo vas do narednog susreta, a vi razmišljajte i otvorite oči. Ako uvidite ili ugledate neki trag koji može pomoći u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, pišite na mail tragpodcast@gmail.com. Do gledanja.